Važno je da naša djeca imaju korist od ovoga što rade naši sportski klubovi. Ja pozivam sve ostale sportske klubove da urade na isti način, da njeguju domaće igrače, da rade sa našom djecom. Mi imamo trenere, pomoćne trenere, sve su to ljudi sa Pala. Za 2 godine naš trener, koji je trenutno pomoćni, će da bude glavni trener, a igrat ćemo ABA ligu. Želim da pozovem fudbalski klub Romanija da uradi isto ovako. Oni su dobili negdje oko 400.000 maraka iz budžeta, a naplaćuju djecu članarinu. Zašto? Pa njihovi roditelji su kroz budžet već platili članarinu. Zašto to radimo? Zašto dovodimo igrače sa strane? Zar nije normalno da na Palama ne zna niko da igra fudbal? Ja mislim da zna. Pa ako igra malo lošije, dajte da ga motivišemo, da igra bolje. A ne da imamo igrače sa strane i na sve to naplaćujemo djeci članarinu, a dobijemo 400.000 maraka iz budžeta. I ne napravimo neki rezultat. Mislim da to nije dobro. Želim da čestitam djeci Romanije koji su na Zlatiboru napravili fantastičan rezultat i to je put kojim trebamo ići. Ono što ja predlažem, da formiramo sportsko društvo. U to sportsko društvo da uđu svi klubovi. I košarkaši, i fudbaleri, i skijaši, odbojkaši, odbojkašice, svi da budu kao što je Partizan, kao što je Zvijezda. Onda ćemo da imamo jednu ozbiljnu organizaciju koja će da ima 1.500 članova, 1.500 aktivnih sportista. Kad odemo u vladu, u ministarstvo, mi smo ozbiljan faktor. A ovako, svi naslonjeni na opštinske budžete, svak pravi neke male svoje interese, mislim da ovo što radi Jahorina je prava stvar, da trebaju svi da nas prate. Sportsko društvo Jahorina, Romanija naravno da zadrži svoje ime koje već ima 100 godina, svi klubovi pod jednu kapu. To mislim da je put kojim se radi svuda. U Srbiji imate 3 sportska društva koje pokrivaju sve sportove. Tako da mislim da će se i opštinsko rukovodstvo i načelnik sadašnji i budući odazvati ovoj inicijativi, da ćemo imati prvo sportsko društvo u Republici Srpskoj i da ćemo postati grad sporta, a ne grad kladionice. Ja bih ispred košarkaškog kluba Partizan Pale, dijela jedne velike crno-bijele porodice, prvo napomenuo da saradnja sa košarkaškim klubom Jahorina ne potiče od danas. Mi smo unazad nekoliko godina kao ljudi koji su ovdje radili sa omladinskim kategorijama imali jednu kvalitetnu saradnju i osnovni cilj košarkaškog kluba Partizan na Palama je bio u stvari da okuplja što veći broj djece i da tu djecu usmjerava prema prvoj ekipi koja je egzistirala na opštini Pale. Naravno, dolaskom gospodina Eleka i košarkaški klub Jahorina je pokazao jednu ozbiljnu ambiciju i jednu ozbiljnu brigu za budućnost košarke na ovom području, a samim tim i budućnost i sudbinu djece koja se bave košarkom. Obzirom da smo to prepoznali i da je svakako uslovi u kojima će ta djeca trenirati najvažnije za sve sa područja opštine Pale, mi smo danas potpisali ugovor o tehničko-poslovnoj saradnji gdje oko 80 djece koji su dosad trenirali pod imenom košarkaški klub Partizan Pale praktično prelazi košarkaški klub Jahorina i sigurni smo da će ta djeca da dobiju i bolje uslove i bolju pažnju nego što smo mi mogli, obzirom da smo mi kao jedan mali klub živjeli na bazi samofinansiranja, gotovo članarina, i da će sad, zahvaljujući energiji ljudi koji vode ovaj klub, da to bude puno bolje. Mi smo tu uvijek na raspolaganju, naša saradnja će sigurno da bude i jača i bolja i sigurni smo da je ovo ozbiljan put da i djeca sa Pala pronađu svoje košarkaško mjesto i da ostvare svoje košarkaške ciljeve. Hvala puno.